Značaj uticaja poljoprivrede na životnu sredinu, odnosno uticaj poljoprivredne proizvodnje, je bila glavna tema treće sednice Odbora za poljoprivredu Narodne skupštine Republike Srbije, održanoj po prvi put u skupštinskoj sali opštine Inđija. Odbor za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu je do sada negde 20-ak puta radio van sedišta, ovo je prvi put da budemo u Inđiji. Današnja tačka dnevnog reda je posvećena zaštiti životne sredine, odnosno uticaju poljoprivredne proizvodnje na zaštitu životne sredine. Podrška lokalne samouprave inđijskim poljoprivrednicima je od izuzetnog značaja, jer se izdvaja 37 miliona dinara. To je sigurno jedan od tri najveće budžeta kada pričamo na teritoriji AP Vojvodine, ali ono što je jako važno, ta naša podrška poljoprivrednicima Inđije svakako se ne kosi sa podrškom koju oni dobijaju i iz pokrajine, ali i iz Republike, pa onda naravno pričamo i o IPARD-u i o svim drugim programima i svim drugim načinima finansiranja i mogućnostima koje inđijski poljoprivrednici imaju. Formiranje pododbora za praćenje stanja u poljoprivredi u područjima sa otežanim uslovima rada je takođe bila tema o kojoj se polemisalo na ovoj sednici odbora Narodne skupštine održanoj u Inđiji.